Hoćemo li sačuvati Univerzitet u Nišu, naziv je tribine organizovane na Filozofskom fakultetu na inicijativu Nezavisnog sindikata Filozofskog fakulteta. U visokom obrazovanju problemi su posebno specifični i nadovezuju se na one koji su u osnovnom i srednjem obrazovanju. Mi smo do sada bili prilično strpljivi, trpeli pod znacima navoda mere vlade, imali smo razumevanja za ekonomsku situaciju i politički trenutak, ali već je sada u ovom trenutku kada se kreće u ove mere štednje i racionalizacije, dolazimo u situaciju da se dovodi u pitanje funkcionisanje fakulteta i univerziteta i zbog toga smo danas pokrenuli tribinu, organizovali tribinu Hoćemo li sačuvati Niški univerzitet u godini kada slavi 50 godina od osnivanja. Opstanak univerziteta u Nišu direktno utiče i na kvalitet života cele jugoistočne Srbije, kažu u sindikatu. Smanjenje zaposlenih za 6,5%, što je veliki problem i može da dovede u pitanje akreditaciju studijskih programa na univerzitetu, sa obzirom da po standardima za akreditaciju svaki fakultet, svaki studijski program mora da ima određeni broj nastavnika, službenika, bibliotekara. Za nas je naravno teži položaj u smislu finansiranja, ali za ceo region, za celu istočnu i južnu Srbiju, to znači odliv mladih ljudi, to znači nedostatak lekara, nedostatak nastavnika, nedostatak inženjera, a samim tim se ugrožava i privredni razvoj ovog kraja. Tribina je samo prvi korak, ovakvi i slični sastanci nastavit će se i nadalje na putu ka očuvanju i poboljšanju funkcionisanja sistema visokog školstva, rečeno je na tribini na Filozofskom fakultetu.